Prvi program RTS-a nastavlja da postiže najbolje rezultate gledanosti u Srbiji u septembru. Svakodnevno je uz naš program bilo preko 2 miliona 600.000 gledalaca, za skoro 600.000 više od druge po gledanosti televizije. Od 20 najgledanijih sadržaja u septembru, 19 je prikazano na prvom programu RTS-a. Finale Evropskog prvenstva između odbojkašica Srbije i Italije u Beogradu bilo je najgledanije. Svaki drugi gledalac pratio je osvajanje srebrne medalje za Srbiju, a visoku gledanost beleže i ostali mečevi sa odbojkaškog takmičenja. Prenosi utakmica Crvene zvezde u Ligi Evrope i Partizana u Ligi konferencija imali su milionsku publiku, kao i mečevi grupne faze Lige šampiona. Dnevnik 2 tradicionalno je najgledaniji informativni sadržaj, dok su visoku gledanost imale i naše ostale dnevne informativne emisije. Oko i oko magazin, Dnevnik 1 i Dnevnik 3, Beogradska hronika, Ovo je Srbija, Šta radite bre, Vesti RTS-a i najgledaniji jutarnji program u Srbiji. Domaće serije najgledanije su na RTS-u. Mesec za nama obeležile su premijere novih domaćih serija Jovanka Broz i Tajne službe, Beležnica profesora Miškovića i Branilac. Slagalica, Potera i Stigni me ako znaš, najgledaniji su kvizovi u Srbiji. Među najgledanijima bile su i emisije zabavnog programa, novi serijal Moja dedovina i nova sezona emisije Ja volim Srbiju. Pratili ste i naše dokumentarne emisije, a skoro milion gledalaca pratilo je intervju sa velikom svetskom operskom zvezdom i dirigentom Plasidom Domingom. Ostanite uz RTS i u oktobru, kada vas očekuju novi premijerni sadržaji koji će obeležiti jesenju televizijsku sezonu u Srbiji.